Često su mi znale reći sestre, imam želju da se pokrijem, ali nešto mi ne da. Pa su znale kazati, pokriću se ako Bog da sigurno prvi dan Ramazana. Evo, Ramazan je idealna prilika za mnoge koji su rekle da će se pokriti prvi dan Ramazana i da su svjesne da je to Allahova naredba i propis koji sigurno nije na našu štetu, nego je na našu korist. Kaže, oni koji vjeruju, koji kažu vjeruju i poslije ustaju na tome, dolaze im meleki. I kažu, ne bojte se i ne žalostite se, mi smo s vama. Subhanallah, zamisli tebe i ti sad ideš i nosiš svoj hidžab i ono meleki, znaš, na njemu ko na letećem tepihu, a ne treba im, subhanallah. Allah dželešanuhu te počastio da ti budu pratioci. I ima li ko jači? Ima li iko sa više hrabrosti od tebe? Postoji li ta prepreka koju u stvari ti ne možeš zaobići ili preskočiti ako je gospodar svjetova taj koji ti je propisao hidžab i za kojeg znaš i kojem vjeruješ da i sve ono ostalo u životu što si dobila samim rođenjem je dato tebi da ti služi i hidžab je dat tebi da ti služi.